Na današnjem prvom sastanku Organizacionog odbora za obilježavanje 25. godišnjice genocida nad Bošnjacima izabrani su predstavnici pododbora ovog tijela. Njihov zadatak bit će da izrade plan i program za rad organizacije na koji će se donositi odluke. Cilj ovakvog rada organizacijskog odbora jeste brži i efikasniji rad. Danas smo izabrali predstavnike 13 pododbora. Uglavnom naš rad se zasniva na tome na rad preko pododbora i on će da dobiju budući zadatak da izrade svoj program i plan rada i da nam predoće negdje najmanje za 2 sedmice ovdje u ovom, ne u ovom sazivu, imat ćemo rad, sada ćemo raditi dosta toga sa pododborima, to će biti radno tijelo organizacionog odbora, a onda kada pripremimo materijale i bude spremne za odluke, onda ćemo sazivati organizacijne odbore i na njima donositi odluke da bi na taj način bili efikasniji, jer 25. godišnjica je pola vijeka od genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a Srebrenica. Iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine poručeno je kako su do sada identifikovane 4 žrtve genocida, čiji su članovi dali saglasnost za ukop i dženazu 11. jula. Pored njih postoji određen broj žrtava čija imena i prezimena znaju, ali nisu dobili saglasnost od porodica. Pored 4 već identificirane žrtve genocida iz jula 95. godine za koje su njihove porodice dale saglasnost za klanjanje dženaze i ukop 11. jula ove godine, u Podrinje identifikacijskom objektu u Tuzli postoji još određeni broj žrtava čija imena i prezimena znamo, a za koje poroci još uvijek nisu dale saglasnost, uglavnom zbog toga što su to nekompletni, sitni, skeletni ostaci žrtava genocida. Iz Organizacionog odbora za obilježavanje 25. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a, Srebrenica iz jula 1995. godine, poručuju kako se 11. jula očekuje mnogo zvanica. Poručuju da će se potruditi da organizacija i sve što se bude dešavalo 11. jula prođe u najboljem redu, a iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine poručuju kako se nadaju da će dobiti saglasnost od ostalih porodica za ukup njihovih članova.